bez, ipak je ovo sada sa lopto Banda, pa onda Hajrović, Banda ponovo. Gleda, traži rešenje, Banda, Grndov. Dobra akcija, Ljujić, gol! 3-3. Kako je ovo bila akcija bjelopoljskog tima. Asistent Grndova u listu strijelaca upisao se kapiten jedinstva Miloš Ljujić. Kakva utakmica, 3-3. Stigla je lopta do Bande. Pokušao je da doda loptu do Čujovića, lopta sad bila do Hajrovića, pa onda ponovo Banda sa loptom, vidimo dodavanje za Grndova koji je ovdje prevario jednog od igrača Sutjeske, uslijedila je dobra lopta za Ljujića, a Ljujić u stilu